Evroregion Nišava osnovan je 2005. godine, a osnivači su Udruženje građana Ponišavlje sa srpske i Udruženje građana Nišava sa bugarske strane. Članovi Evroregiona Nišava su 4 opštine Pirotskog okruga i 6 opština iz Sofijske oblasti. Početkom jula u Ćustendilu u Bugarskoj je održan okrugli 100 Evroregiona Nišava o jačanju turističkog preduzetništva i promociji usluga. Partneri na projektu su opština Ćustendil i grad Vidin. U sklopu aktivnosti projekta početkom jula meseca bili smo na okruglom stolu u Ćustendilu i učestvovali upravo u jednom istraživanju koje je sprovedeno u pograničnim regionima Srbije i Bugarske upravo na temu kapaciteta turističkih usluga i preduzetništva u turizmu. Euroregion Nišava upravo ima tu ulogu da institucionalno poveže i programski poveže različite organizacije, institucije, lokalne samouprave, zainteresovane strane, civilni sektor i ovog puta naša tema turizma mi je upravo i okupila i lokalne samouprave i turističke organizacije i sve one koji su zainteresovani za početak svog posla u turizmu. Upravo projekat je namenjen mladim ljudima koji žele da započnu svoj posao u turizmu. 135 mladih ljudi iz pograničnog regiona Srbije i Bugarske treba da prođe jednu specifičnu obuku za poslove u oblasti turizma i to je najveća vrednost ovog projekta. Istraživanjem turističkih potencijala prekograničnih regiona došlo se do zaključka da prirodni resursi, kulturno-istorijsko nasleđe, vinski i religijski turizam jesu potencijali, ali nedovoljno iskorišćeni. Iako su prepoznati od strane turista i lokalnog stanovništva i turističkih organizacija lokalnih samouprava i lokalne samouprave iz godine u godinu sve više ulažu u svoje turističke potencijale, nažalost odnosi između samih lokalnih samouprava, također i između Srbije i države, nisu još uvek na tom nivou da mi napravimo jedan proizvod koji će biti regionalnog identiteta, odnosno proizvod koji će biti karakterističan za ovaj prostor između Dunava i Stare planine i upravo projekat želi da afirmiše turističko preduzetništvo sa idejom da svi ovi potencijali se stave u funkciju regionalno prepoznatljivog turističkog proizvoda. Evroregion Nišava aktivno učestvuje u prekograničnim programima i inicijativama. Zahvaljujući fondovima Evropske komisije koji su namenjeni za infrastrukturno opremanje pograničnih regiona, bit će uključene lokalne pogranične zajednice sa namerom da se usluge sa obe strane granice učine dostupnima lokalnom stanovništvu.